Poštovani gledaoci, počinje Dnevnik. Na samom početku centralne informativne emisije pogledajmo najvažnije vesti. Trgovištu vredna donacija od Japana. Gradonačelnik dr. Slobodan Milenković organizovao sastanak sa predstavnicima kompanije Mona Fashion. Promocija javnih poziva sa poslodavcima u ponedeljak 6. marta od 14 sati u prostorijama Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Vranju. U Dunavskoj ulici zapaljen polupodzemni kontejner. Za dane vikenda oblačno ponegde sa slabom kišom. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša od 9 do 13 stepeni. Vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. U vladi Srbije svečano su potpisani donatorski ugovori između vlade Japana i javnog komunalnog preduzeća Komunalac iz Trgovišta, preduzeća Jedinstvo iz Bojnika i osnovne škole Vitko i Sveta iz Gadžinog Hana. Tri donacije za osnovne potrebe stanovništva ukupne vrednosti od 165.700 evra biće iskorišćene u cilju unapređenja komunalnih delatnosti, obrazovanja i zaštite životne sredine. Ovaj projekat koji sprovodimo sa vladom Japana je nešto što daje značajan doprinos da se te lokalne samouprave sa juga Srbije približe severu, približe Beogradu, Novom Sadu i drugim razvijenim sredinama naše zemlje. Istakao je državni sekretar Ministarstva za građevinarstvo, saobraćaj i infrastrukturu Dragan Stevanović. Ovo je nešto što je strateško opredeljenje Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Ne da smo posvećeni samo velikim infrastrukturnim projektima koji suštinski život znače, nego dajemo pažnju, posvećamo pažnju ovim manjim projektima, kad kažem manjim. Mislim na finansijsku vrednost manjim projektima, ali koji su svakako posvećeni direktnim korisnicima ovih usluga, odnosno našim građanima. Mi smo se ovim povodom, odnosno sličnim povodom, videli pre samo tri meseca takođe sa ekscelencijom ambasadorom Japana u opštini Medveđa, gde su opštine Bojnik, opštine Crna Trava i Medveđa, potpisivale jedan sličan ugovor, odnosno istu donaciju. Evo danas smo u vladi Republike Srbije, gde se sa opštinama Gadžin Han, Trgovište i Bojnik potpisao ugovor o donaciji opreme za komunalna preduzeća, odnosno opreme za osnovnu školu u Gadžinom Hanu. I ono što je značajno jeste da je u posljednjih 20 godina vlada Japana opredelila kroz ovakve projekte i programe oko 500 miliona evra za razne korisnike u našoj zemlji. Ugovor o donaciji koji je potpisan sa javno-komunalnim preduzećem u Trgovištu obezbedit će kontejnere za smeće, što će značajno unaprediti zaštitu životne sredine, koja je od strane vlade Japana prepoznata kao jedna od najvažnijih oblasti za razvoj i podršku. S obzirom da opština Trgovište ima tu privilegiju ili čast da po četvrti put potpisuje ugovor o donaciji od strane ambasade Japana i japanskog naroda. Evo, mi smo jedna od opština koja je najudaljenija što se tiče glavnog grada i nalazimo se na samom jugu Srbije, ali to ne pravi nikakav problem da dobri projekti gde i prijateljski narod Japana prepoznaje, odnosno njihova ambasada, predstavnici u Beogradu. I evo još jedna velika zahvalnost. Nas je 2017. godine njegova ekscelencija posetio i u poseti Trgovišta, tada se videla implementacija i održavanje samog projekta. Evo opet još jedan poziv, nadam se da će kroz zaštitu životne sredine i kod nabavljanje kontejnera zaokružiti ceo proces i uklanjanje divljih deponija, što će
reflektovati jednu zdravu i životnu sredinu koja će biti u potpunosti čista. Vlada Japana nastavit će da pruža pomoć na lokalnom nivou za dobrobit svih građana Srbije, stavljajući akcenat na ruralne opštine, zaključio ambasador Japana u Beogradu Takahiko Katsumata. I na kraju, treći ugovor o donaciji koji je potpisan sa javno-komunalnim preduzećem u Trgovištu obezbedit će 100 kontejnera za otpad ovoj opštini, što će značajno unaprijediti zaštitu životne sredine koja je prepoznata od strane vlade Japana kao jedna od najvažnijih oblasti za razvoj i podršku. Ukupna vrednost donacije je 165.700 evra. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković, zamjenica gradonačelnika Zorica Jović, član gradskog veća Nebojša Zupančić i rukovodilac odeljenja za privredu i ekonomski razvoj Nataša Trajković održali su sastanak sa direktorom kompanije Mona Fashion Urošem Momirovićem i saradnicima. Tom prilikom gradonačelnik dr. Slobodan Milenković izrazio je zadovoljstvo zbog dolaska ove kompanije u Vranje i istakao spremnost lokalne samouprave da pruži potrebnu podršku. Otvoreni smo za svaki vid saradnje sa vašom kompanijom. Jedan od načina da pružimo pomoć je da kroz lokalni akcioni plan omogućimo dokvalifikaciju i prekvalifikaciju potrebnih radnika. Nadam se da ćete u narednom periodu unaprijediti i proširiti vašu proizvodnju na teritoriji grada, istakao je gradonačelnik. Zadovoljan sam dosadašnjim poslovanjem u Vranju i u narednom periodu radit ćemo na proširenju proizvodnje, rekao je ovom prilikom direktor kompanije Mona Fashion Uroš Momirović. Također, gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima razgovarao je sa novoimenovanim predstavnikom Visokog komesarijata Ujedinjenih nacija za izbjeglice u Beogradu, gospodinom Sufijanom Ađalijem. Na sastanku je bilo reči o dosadašnjoj saradnji Visokog komesarijata i lokalne samouprave i planiranim aktivnostima u narednom periodu. Sufijan Ađali stupio je na dužnost predstavnika Visokog komesara Ujedinjenih nacija za izbjeglice u Srbiji u februaru 2023. godine. Na skupštinskom zasedanju koje je zakazano za ponedeljak 6. marta odbornici će između ostalog razmatrati odluku o zaduživanju grada Vranja radi finansiranja kapitalnih investicionih rashoda, o angažovanju revizora za završni račun budžeta grada Vranja za 2022. godinu, rekao je gostujući u emisiji u centru pažnje predsjednik skupštine Dejan Tričković. Pretres konačnog nacrta javnog ugovora o javno-privatnom partnerstvu za dugoročnu isporuku toplotne energije, sistemu daljinskog grejanja, javnog preduzeća za grejanje i održavanje stambenih zgrada i poslovnih prostorija Novi dom Vranje iz novo instaliranih kotlova na drvnu biomasu i kotlova na gas. Promjena statuta grada Vranja se u ovom slučaju odnosi na gradsku opštinu Vranjska Banja. Mi smo te neke izmene za grad Vranje već usvojili na nekim prethodnim sednicama Skupštine, a sada je došlo na red i da se te izmene unesu i kada je u pitanju naša gradska opština, a tiču se novih zakonskih donete zakonske regulative i nekih nadležnosti gradske opštine. Naime, statutom se uređuju i poslovi i nadležnosti gradske opštine, tako da ćemo izmenom statuta preneti neke nadležnosti gradskoj opštini, jer se umeđu vremenu javila potreba i na taj način će rukovodstvo gradske opštine na bolji i efikasniji način obavljati te poslove, a opet na zadovoljstvo žitelja Vranjske Banje i okoline. Razmatrat ćemo i odluku o angažovanju revizora za završni račun budžeta grada Vranja. Za prošlu godinu. Tako je, to je jedna od redovnih tačaka i redovna aktivnost koja se svake godine ponavlja. Zatim je tu i odluka o postavljanju
biste Stani Avramović Karamingi. Zatim imamo promene i u statutima javnih preduzeća u urbanizam i pozorište, to su takođe usaglašavanja, neke manje izmene i usaglašavanja sa novodonetim zakonima koji se tiču ovih javnih preduzeća i ustanova. Zatim ćemo razmatrati i čuti izveštaj dok se došlo sa likvidacionim postupkom nekadašnjih javnih preduzeća Skijalište Besna Kobila i Direkcija za izgradnju grada Vranja. I pred odbornike će se naći i nacrt konačnog ugovora sa javnim partnerom, a tiče se isporuke toplotne energije, kao što ste rekli, u delu grada kod poligona, to je kraj ulice Proleterskih brigada, gde su novoizgrađeni stanovi za snage bezbednosti, gde je osnovna škola Svetozar Marković, nekadašnji poligon za obuku vozača, to je u tom delu. Planira se kotlarnica koja će biti na biomasu i koja će snabdevati toplotnom energijom zgrade, školu i sve što bude moglo da se priključi na tu toplanu, bit će priključeno. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 13 javnih konkursa putem kojih će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima biti uključeno ukupno 21.205 lica, od kojih 2.285 osoba sa invaliditetom. Za ove namene planirano je izdvajanje 6,3 milijarde dinara i kao i prethodnih godina 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Dodatna sredstva biće obezbeđena iz budžeta autonomne pokrajine jedinica lokalne samouprave za učešće u realizaciji mera aktivne politike zapošljavanja predviđenih lokalnim planskim dokumentima u oblasti zapošljavanja. 13 javnih poziva, kao što ste rekli, 20. februara je raspisan javni poziv, nacionalna služba je raspisala javni poziv, 13 javnih poziva koji su bukvalno od prošle godine, jer to je u skladu sa nacionalnim akcijnim planom zapošljavanja 2020-2023. Novčani iznosi su ostali na nivou prošlogodišnjih, jer je na osnovu toga što je taj nacionalni akcijni plan četvorogodišnji, iznos novčanih sredstava je isti, dok će od sledećeg godina, od 2024. za 2024. i 2027. da bude povećani novčani iznosi koji dajemo i poslodavcima. Kao i prethodnih godina, težište će biti na teže zapošljivim kategorijama lica u koje spadaju mladi do 30 godina starosti, bez završenog srednjeg obrazovanja, stariji od 50 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, dugoročno nezaposleni, korisnici novčane socijalne pomoći i lica u statusu viška zaposlenih. Svi javni pozivi su usmereni ka teže zapošljivim kategorijama. Jedino od tih stručne prakse, kažem, i program pripreme koji su uključeni mladi, a ovako znači i kod samo zapošljavanja. Jer tu ide bodovanje gde svaka teže zapošljiva kategorija kod nas, primer, teže zapošljiva kategorija lice starosti preko 50 godina, lice koje se nalazi na evidenciji nacionalne službe 12 meseci i duže, lice ispod 30 godine starosti sa završenom osnovnom školom, onda Romi, žrtve porodičnog nasilja, socijalni slučajevi, to su kategorija teže zapošljivih. I onda su oni, dobijaju bodove za te, pošto su iz te kategorije teže zapošljivih. Većina javnih poziva biće otvorena do 30. novembra tekuće godine, dok je rok za podnošenje zahteva za mere namenjene osoba sa invaliditetom 31. decembar tekuće godine. Za osobe sa invaliditetom 330 hiljade dinara. To traje do 10. aprila je podnošenje zahteva za samozapošljavanje. Zapošljavanje iz kategorije teže zapošljivih, tu imamo 98 lica za teritoriju Pčinjskog okruga, dajemo od 200.000 za teritoriju Vranja, kao druga grupa nerazvijenosti, razvijenosti, a četvrta grupa razvijenosti su Preševo, Bujanovac, Trgovište, Surdulica, Vladičin Han i Bosilegrad. Njima dajemo po 250.000 po licu.
Stručna praksa, tu je do potrošenih sredstava, znači nema ili do 30. novembra. Stručna praksa, kažem, tu je jedino, i kod zapošljavanja iz kategorije teže zapošljivih 98, u odnosu na prošlu godinu 93 imamo povećanje. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje pozivaju zainteresovane poslodavce na promociji javnih poziva u ponedjeljak 6. marta od 14 sati u prostorijama filijale Vranje i u sali opštine Vladičin Han 10. marta od 12 sati. Gradska većnica za turizam i kulturu Izabela Savić potpisala je danas sporazum o saradnji grada Vranja sa Bugarsko-srpskim centrom u Vranju, koga zastupa Darko Anačkov, predsjednik centra. Reč je o sporazumu koji ima za cilj razvijanje i unapređenje saradnje na projektu Kulturna diplomatija i mladi, most razvoja bugarsko-srpskih odnosa, koji se osim u Vranju realizuje i u Bujanovcu, Vladičinom Hanu, Surdulici, Bosilegradu, Leskovcu, Nišu, Pirotu, Zaječaru i Dimitrovgradu. Projekat je podržan od strane Ministarstva spoljnih poslova Republike Bugarske u okviru programa Bugarska pomoć za razvoj. Bugarsko-srpski centar će na kraju realizacije projekta organizovati jednodnevni izlet u Sofiji. Tokom dana ekipe radnika gradskog zelenila bile su angažovane na uklanjanju i čišćenju rizle i otpada u Pržarskoj ulici. Također čisti se i potez iznad pozorišta. Danas smo u Pržarskoj ulici. U ovom delu gde čistimo rizlu i nanose, koje inače čistimo u ovom delu godine, ovo jeste regionalni put, ali prosto zbog bezbednosti saobraćaja radimo i ovakve pravce. Druga lokacija na kojoj se radi je iznad pozorišta. U tom potezu se čisti praktično ulaz ka parkingu i raznorasnog otpada ima i tamo, ima nekog rastinja, tako da prosto taj potez će biti lepši i čistiji kad se bude regulisao u ovom momentu. Što se tiče naših ostalih poslova koje radimo, radit će se i čišćenje ulice Kraljevića Marka. Trebalo bi, ako vremenski uslovi budu bolji nego što su danas, da to bude u nedelju. Tako da bi i taj pravac, zaključno sa ulicom Vuka Karadžića, kao ovom potezu koji gravitira, bio čist, bez rizle i nanosa. Što se ostalih poslova tiče koje radimo, radimo ih u svim vremenskim uslovima, kao što ste i sami očevici, i kad je sneg i sada kada je kiša, naši radnici vredno rade i žao mi je kad se desi da neko misli da su oni loši, da praktično ne obavljaju svoj posao na adekvatan način, ali kao što vidite oni su tu i kad je kiša i sneg i sunce na svom zadatku koji obavljaju ceo svoj radni vek. I tu stranu njihovog posla moramo da cenimo i da poštujemo, jer prosto oni su ti koji čiste naš grad i koji ga čine lepšim. Naši građani da budu savesni u svakom momentu, da budu zajedno, jer smo mi na istom zadatku, na zadatku da bude čistije, lepše, da cenimo životnu sredinu u kojoj obitavamo, da bismo mogli da opstajemo malo duže. U Donovskoj ulici u ranim jutarnjim satima došlo je do opaljanja polupodzemnog kontejnera. Vrednost pričinjene štete Komradu je 35.400 dinara. Kako je održavanje polupodzemnih kontejnera velika investicija Komrada, šteta koja je naneta od strane nesavesnih građana prouzrokovala je probleme materijalne prirode, dodatno angažovanje zaposlenih kao i dodatne troškove oko nabavke i zamene oštećenih kesa namenjenih za ovakvu vrstu podzemnih sudova za odlaganje. Tendenciozni napadi protiv preduzeća i samih zaposlenih i uništavanje imovine je nešto sa čime se Komrad susreće posljednjih dana, istako je direktor Komrada Zoran Dimitrijević. Polupodzemni kontejneri su postavljeni za racionalnije i efikasnije odlaganje smeća i Komrad ulaže velike napore kako bi poboljšao sistem nesmetanog i kvalitetnijeg odlaganja. Apelujemo na građane da pažljivije postupaju sa imovinom Komrada koja je postavljena za dobrobit svih građana, naglasio je Dimitrijević. U galeriji Narodnog muzeja u Vranju organizovana je promocija književnog stvaralaštva Olivere Budimir. Autorka Olivera Budimir je rođena u Prištini. Diplomirala je na Višoj medicinskoj školi sanitarni smer Univerziteta u Beogradu. Radila je u Gradskoj skupštini u Prištini. U Beograd je izbjegla 1999. godine nakon nestanka njenog muža.
autorka Olivera Budimir predstavila je vranjskoj publici svoj književni opus. Olivera Budimir je iz Prištine, od 1999. godine živi i radi u Beogradu. Pisanjem je počela da se bavi u oči rata 1999. godine. Njena prva knjiga, Lavirint života, autobiografskog je karaktera i predstavlja predratni, ratni i posleratni dnevnik. U ratu na Kosovu i Metohiji Olivera je izgubila muža. Nestao je. Godinama nije znala da li je živ ili mrtav. Nažalost, ispostavilo se ovo drugo. Njen glas je glas istine i svih srpskih stradalnika na Kosovu i Metohiji. Nekim slučajem počela da pišem za sebe nekom lepom pričom, a onda se desilo sve što se desilo. Desilo se rat, desilo se izgnanstvo, desilo se nestanak mog muža i ja sam samo pisala. I to je Lavirint života, jer jeste tako, to je jedna borba za život, za moj i za njegov život. 3,5 godine sam vodila tu borbu. Na kraju sam ga... Mislim da li jesam ili nisam, ali sam ga preuzela i sahranila na Orlovači i tu je prestao Lavirint života jer sam tu prestala i da pišem taj roman. Ali to sam, kažem, pisala dnevnik za sebe i iznela sam to jer ta emocija se više ne može prepričati. To je ono što je pisano u momentu dešavanja, u momentu dok su bombe padale i dok su se druge stvari dešavale. Posle njenih pročitanih knjiga svi se slažu da su napisane iz duše, jer iz svake reči izvire istina. Nakon romana Lavirint života stižu i njena dela Put oblaka i Uvir na izviru. A onda sam morala da se okrenem nekim drugim lepšim stvarima, jer život se sastoji iz lepih stvari, iz ružnih stvari, nažalost takav je život, i da tražim nešto fino u sebi. I onda sam napisala drugi roman. To je roman s putovanja, roman Lepršast, mislim ono putopisan, opet ljubavni, dešavanja, jer to sa šatorima smo putovali kroz Evropu, pošto sam ja planinar, to je Put oblaka. A onda sam napisala, posle toga, dok sam ja radila, u stvari radila sam na pronalaženju stradalih na Kosovu i Metohiji, jer porodica stradalih, na njih, ne mogu da nađem. To je baš onako jedan izuzetan roman, i istorijski, i ljudski, i patriotski, a ja sam to uradila kao Kosovka, kao žena, jedan spomenik jednoj ženi koja je dala život za naše Kosovo i Metohiju, odnosno za našu Srbiju, jer tu na Kosovu se brani Srbija. Ne samo Kosovo, nažalost, to bi otišlo posle mnogo šire, ljudi to ne znaju, to je tako. I to je Uvir na izviru. Ima karakteristično ime. Poslednji roman u nizu, Orhideja i Albatros, je ljubavne tematike, a autorka kaže da nastavlja da piše i stvara. Orhideje i Albatros, to je opet ljubavni roman sa putovanja koji ima isto različite elemente sa mora i sa drugih destinacija, ali opet je to jedan ljubavni roman lepršasti, jer mora čovjek da traži neki ventil, nešto lepo. Sve je lepo, ali ne može se samo tužnih stvari živjeti, od tužnih priča. Razgovor je oplemenio muzički nastup na gitari Oliverinog brata Ljubisava Arsića. Organizator promocije književnog stvaralaštva Olivere Budimir je Kulturno-obrazovni centar Vranje. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju u saradnji sa Poreskom policijom po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Vranju podneće krivične prijave protiv dvojice muškaraca starosti 38 i 40 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Policija u Vranju u saradnji sa pripadnicima Regionalnog centra granične policije prema Severnoj Makedoniji kod 38-godišnjaka u okolini Bujanovca pronašla je oko 1000 paklica cigareta bez akciznih markica i prateće dokumentacije, kao i 30 kg rezanog duvana. U kući 40-godišnjaka u Vranju pronađeno je 210 paklica cigareta bez prateće dokumentacije i oko 9 kg rezanog duvana. Duvan i cigarete su, kako se sumnja, bili namenjeni daljoj prodaji.
Stonoteniseri Vranjskog kluba Top Spin proteklog vikenda u Prilepu u Severnoj Makedoniji u organizaciji Stonoteniskog kluba Mladost 96 učestvovali su na drugom međunarodnom memorijalnom stonoteniskom turniru Ilija Kareski Kare. Ekipa televizije Vranjska Plus posetila je ovaj klub u kojem predano rade i pripremaju se za nova takmičenja. Prošlog vikenda vranjski stonoteniseri učestvovali su na međunarodnom memorijalnom turniru Ilija Kareski Kare u Prilepu u Severnoj Makedoniji, koji je organizovao stonoteniski klub Mladost 96. Za medalje se nadmetalo 180 takmičara i takmičarki iz Grčke, Srbije, Crne Gore, Albanije, sa Kosova i Metohije i Severne Makedonije. Iz našeg kluba takmičili su 4 dečaka, Lazar Krstić, Nemanja Stojmenović, Ognjen Ristić i Aleksandar Andrić. Aleksandar Andrić je osvojio drugo mesto u konkurenciji kadeta, što je jako, jako dobar rezultat, a Lazar Krstić je osvojio prvo mesto u konkurenciji mlađih kadeta, dok je u konkurenciji kadeta Lazar Krstić bio od 5. do 8. mesta. Što se tiče Nemanje Stojmenovića i Ognjena Ristića, oni su svoje takmičenje završili u spinu finala, što je jako, jako isto dobar uspeh, jer je to za njih, da kažem, prvi međunarodni turnir i koji, da kažem, još jednom jako, jako, jako karakter. Imamo jako, jako zapažene rezultate što se tiče takmičenje i u regionu centralne Srbije i na teritoriji cele Srbije, što se tiče isto takmičenja u Makedoniji i u Bugarskoj. Skoro na svakom turniru naša deca osvajaju neku od medalja, a inače imamo i odličnu saradnju sa klubovima iz Makedonije, iz kluba iz Kumanova, iz Skoplja, iz Prilepa, tako da često organizujemo te zajedničke treninge. Čak što više imamo jako dobar kamp na Vlasinskom jezeru koji je međunarodnog karaktera i koji se svake godine, ove godine će biti peta godina za redom, održava na Vlasinskom jezeru u hotelu Narcis, gde imamo preko 200 učesnika. Za medalje se nadmetalo 180 takmičara i takmičarki iz Grčke, Srbije, Crne Gore, Albanije, sa Kosova i Metohije i Severne Makedonije. O svojim utiscima govorio je Lazar Krstić, koji se okitio zlatnom medaljom. Bilo je lepo, bili smo u Makedoniji u Prilepu i osvojio sam prvo mesto. To je bio međunarodni turnir i zadovoljan sam svojim uspehom. Trener Milenković kaže da planiraju još dosta turnira i takmičenja i da se vredno pripremaju za njih. Kraja sezone, to je tekuće sezone koje traje do juna, imamo još 3 turnira što se tiče Srbije, jedan je u Nišu, jedan u Kruševcu i jedan, ja mislim, da je Beograd ili Smederevo. Što se tiče međunarodnog, već nas očekuje sledećeg vikenda turnir u Strumicama, tako da očekujemo još dobre rezultate na tim takmičenjima. Stonoteniski klub Top Spin broji 60 članova. Uloženo je u renoviranje prostora u kojem treniraju, pa su uslovi sada odlični. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Prema prognozi meteorologa za vikend oblačno, tek ponegde sa slabom kišom, dok se na jugu zemlje posle podne očekuju kratkotrajni pljuskovi na planinama i sa snegom. Vetar slab i umeren zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 1 do 5, a najviša od 9 do 13 stepeni. Podsjetimo se najvažnijih vesti. Trgovištu vredna donacija od Japana. Gradonačelnik dr. Slobodan Milenković organizovao sastanak sa predstavnicima kompanije Mona Fashion. Promocija javnih poziva sa poslodavcima u ponedeljak 6. marta od 14 sati u prostorijama Nacionalne službe za zapošljavanje filijale u Vranju. U Dunavskoj ulici zapaljen polupodzemni kontejner. Za dane vikenda oblačno, ponegde sa slabom kišom. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviša od 9 do 13 stepeni.
Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Sve informacije možete pronaći i na našem sajtu. Hvala vam na pažnji, prijatno veče i prijatan vikend.